Mere obezbeđivanja predsjednika Rusije Vladimira Putina su pojačane zbog pokušaja da se likvidiraju lideri drugih zemalja. Nadležne službe čine sve što je potrebno, istakao je pressekretar šefa Ruske države Dmitri Peskov. Mere bezbednosti su već pojačane iz očiglednih razloga, bez obzira na pomenute incidente, rekao je portparol Kremlja odgovarajući na pitanje o potrebi jačanja Putinovih bezbednostnih mera nakon pokušaja atentata na bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa i slovačkog premijera Roberta Fica. Bezbednost šefa države je omogućena na odgovarajućem nivou. Radi se sve što treba da se uradi, uzimajući u obzir, naravno, međunarodnu eskalaciju tenzija. Uopšte, naglasio je Peskov, Fico je zadobio nekoliko prostrelnih rana tokom pokušaja atentata 15. maja i bio je podvrgnut nizu operacija, napadač je priveden. Pokušaj atentata na Trumpa dogodio se 13. jula na predizbornom skupu u Pensilvaniji. Bivši predsjednik SAD-a je ranjen, ali nije u životnoj opasnosti. U napadu na Trumpa, jedan od njegovih pristalica je ubijen. Napadača su ubili pripadnici tajne službe koja štiti bivšeg predsjednika.